Više od trećine stanovnika grada, stotine hiljada ljudi, napustilo je Harkov. Šef administracije Harkovske oblasti, Vitali Gančev, je na Prvom kanalu govorio o promenama u Harkovu koje sprovode kijevske vlasti. On je objasnio da su ukrajinske vlasti odlučile da uklone strateška i naučna preduzeća iz Harkova. Istovremeno, u gradu će ostati fabrike zadužene za popravku vojne opreme. Uz preduzeće i opremu odvoze se i stručnjaci koji tamo rade, odvoze se i lekari i medicinska oprema. Gančev je objasnio da je sva oprema procenjena i da je prvo uklonjena ona skupa. Ostatak će najverovatnije biti jednostavno napušten i sa velikom verovatnoćom uništen ili rasprodat. Prevoz će se vršiti u zapadne regione Ukrajine. Napominje se da su takva preduzeća uključivala kompaniju Ukr Energomašini, koja proizvodi turbinsku opremu za hidro, termo i nuklearne elektrane. Inače, u Ukrajini je ostalo samo jedno preduzeće ovog tipa. Sada će svi proizvodni pogoni biti smešteni u nekoliko filijala u Lavovskoj, Zakarpatskoj i Černovskoj oblasti. Ali evakuacija ljudi neće biti najavljena sve dok oružane snage Ukrajine ne isfiltriraju među muškom populacijom, one koje su sposobni da služu vojsci. Ali čak i po takvim uslovima, kako je naglasio Gančev, oko 60% stanovništva Harkova je napustilo grad. On je objasnio da je na početku Severnog vojnog okruga stanovništvo Harkova bilo oko 2 miliona ljudi. Međutim, sada je tamo ostalo oko 1,2 do 1,3 miliona ljudi, odnosno tokom SVO oko 800 hiljada ljudi napustilo je Harkov. Čak i sada vojno sposobni muškarci pokušavaju da napuste grad. Oni to rade tajno, zaobilazeći glavne autoputeve i obične puteve, jer će u suprotnom biti pozvani u redove oružanih snaga Ukrajine.